Predsjednik opštinskog odbora SDS-a Pale Bojan Inković istakao je na današnjoj vanrednoj preskonferenciji da su tokom nedavnih pregovora koalicije Saveza za Pale i SNSD-a velikodušno nudili načelniku ono što svakako ima u svojim rukama u zamjenu za mjesto zamjenika načelnika. Pregovor se neće nastaviti zato što su oni prekinuli pregovore i zadnji sastanak kada smo imali u užem krugu rukovodstva SNSD-a i koalicije Saveza Pale, mi smo ponudili konačna rješenja. Evo reći vam sada, pitanje je bilo mjesto zamjenika načelnika. Obzirom da smo bili zainteresovani od samog početka za to mjesto, mi smo ponudili sve ovo što je načelnik do sada uradio da mu prihvatimo. Podsjetimo, načelnik ima ovlaštenja da postavi direktore javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, javnog preduzeća komunalno, javnog preduzeća toplane i javne ustanove Pale Stan. Međutim, načelnik opštine Pale nije ni to prihvatio i naravno Savez nezavisnih socijaldemokrata odbili su sve to. Osnovne zamjerke Paljanskog SDS-a na dosadašnji rad načelnika Jugovića odnose se na to da je prošlo 100 dana od njegovog dolaska na vlast, a da nije ispunio ni jedno od predizbornih obećanja. U ovoj partiji naglašavaju da načelnik nije organizovao obilježavanje 9. januara Dana Republike u Palama, da nije posjetio prvo novorođenče u 2017. godini, da proizvodnja u fabrici Famos Koran nije pokrenuta, da je Olimpijski centar Jahorina pred totalnim kolapsom, da studentski domovi nemaju uslove kakvi su potrebni, te su dodali. Obećavali su mnogo. Obećavali su milionske kredite od predsjednika Republike, od vlade Republike Srpske, da ne pričamo o premijerki šta je sve obećala. Ambasadori raznih ambasada iz svijeta, niko još do sad posjetio opštinu Pale, što je u proteklom periodu rađeno. Podsjetimo i to da su u mandatu prethodnog načelnika ambasadori dolazili samo na manifestacije i festivale sa kojima opština nije imala ništa zajedničko. Iz SDS-a su naglasili da neće biti opoziva načelnika i da ostaju otvoreni za razgovore. Ostajemo naravno zbog interesa naših građana, ostajemo i dalje na fonu da se može razgovarati. Jer ljudi u policiji treba da razgovaraju i mi takvu politiku i vodimo. Oglasio se i načelnik opštine Pale Boško Jugović, koji je istakao da je u 100 dana koliko traje opstrukcija SDS-a, koja samo ide na štetu građana opštine Pale, zajedno sa svojim timom pokrenuo brojna pitanja od velikog značaja za lokalnu zajednicu i da će građani rezultate osjetiti ubrzo. Tačno toliko dana, dobro ste rekli, traje opstrukcija SDS-a prema meni i ja pokušavam zaista da iznađem najbolje rješenje i kompromis za izlazak iz ove situacije, obzirom da ne posjedujem skupštinsku većinu i logično je da se tako situacija razvija. Međutim, mi smo ti 100 dana proveli u pripremi i projektne dokumentacije svih projekata koji će se raditi u narednom periodu i ne traje, da kažemo, mandat načelnika 100 dana nego 4 godine, nažalost, što je njima najteže palo u svemu tome. Načelnik tvrdi da pregovori nisu propali te da su oni u toku. Pregovori idu određenim tokom i do 31. Pazite, mnoge stvari će se definisati zato što imamo skupštinu zakazanu 31. Ja imam i danas određene aktivnosti kada su u pitanju pregovori. Oni idu svojim tokom. Naravno da je njima teško palo zato što su izvršene određene smjene u preduzećima, vjerovatno ćete i to pitati. Radi se o strašnim poslovanjima, da kažemo, po njihovom, a vidjet će se kad se u javnost iznese koji je gubitak trenutno u komunalnom, kako je poslovala ostala preduzeća i te smjene su njima strašno teško pale, ali mi ćemo gledati da u narednom periodu ta preduzeća postavimo na zdrave noge i rezultat će se pokazati svakako. Jugović je rekao da ga je Savez za Pale uslovljavao određenim aktivnostima zbog funkcije zamjenika načelnika. Funkcija zamjenika načelnika je nešto što je bio također predmet pregovora i one su određene aktivnosti uslovljavali postavljanje zamjenika načelnika iz redova SDS-a, što je bio i kamen spoticanja ovih pregovora. Bilo je određenih, da kažemo, pomaka naprijed nazad, međutim, mislim da stvarno nije korektno ni prema narodu više da se bavimo tim stvarima, mi želimo se okrenemo stvarnosti i vi ste mene i zatekli u kabinetu u kome ja provodim dan i radim, a ne bavim se, da kažemo, određenim zakulisnim radnjama i ne provodim odluke po kafanama. Načelnik opštine je najavio da će se u narednim danima održati konferencija za novinare na kojoj će biti izneseni podaci kako se to troši u novac u opštini Pale za vrijeme mandata bivše vlasti.